Imamo ovdje još jedno pitanje, završit ćemo. Završit ćemo s ovim pitanjem. U njemu se kaže: kako ispravno razumjeti hadis u kome stoji da je onaj ko klanja jaciju u džematu, da ima nagradu kao da je klanjao pola noći, a onaj ko klanja saba u džematu kao ima, da ima nagradu kao da je klanjao cijelu noć. Tačno, imamo hadis kod muslima u sahihu od Abdurrahmana ibn Abi Amre, da je rekao, kaže, ušao je Osman ibn Affan u džamiju poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kad se kaže el mesdžid u šerijatskim izvorima, misli se uglavnom na džamiju poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, pa je sjeo, kaže, posle akšama, čeka jaciju. Pa sam, kaže, došao i sjeo blizu njega. Zna da će čuti nešto korist od Osmana radijallahu ta'ala. Pa mu je rekao, kaže, vidi, kaže, bratiću moj, kaže, ja sam čuo poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao, kaže, ko klanja, kaže, jaciju namazu džematu, kaže, kao da je pola noći proveo u namazu. Ako, kaže, klanja sabah u džematu, kao da je proveo cijelu noć u namazu. Znači, iz hadisa se razumije da onaj ko klanja jaciju ima pola noći noćnog namaza. A ko je klanjao saba, da ima pola noć. Znači li to, ako čovjek uz jaciju još doda saba, ili da ovdje da je jacija, da je sa sabahom ovdje upotpunio cijelu noć? Ne, ispravno je mišljenje ovdje da osoba treba za jaciju ima pola noći, a za sabah i za jaciju zajedno ima pola noć, ima cijelu noć. Tako je došlo od isku Tirmizije, kod imama Ebu Davuda, kod imama Ahmeda, da je Osman ibn Affan rekao, kaže, ko klanja, kaže, jaciju u džematu, kao da je proveo pola noći u namazu. Ako klanja jaciju i sabah u džematu, kao da je proveo cijelu noć. Kao da je proveo cijelu noć. Jer prethodni hadis o kome smo govorili kod muslima u sahihu, on kaže, ko klanja jaciju u džematu, kao da je proveo pola noći u namazu. Ako klanja sabah u džematu, kao da je proveo cijelu noć. Dobro, znači li sabah uz jaciju ili samo sabah? Hadis se može razumjeti na jedan i na drugi način. I na jedan i na drugi način. Međutim, drugi rivajet koga su zabilježili ovaj neki sabirači sunana, ima Ahmed i drugi, od Osmana kaže se, u drugom se tom rivajetu kaže, a ko klanja jaciju i sabah u džematu, kao da je cijelu noć klanjao. Znači, svaki namaz je, jel tako, po pola noći. I to je ispravno razumijevanje, jer jedan rivajet tumači drugi. Jedan rivajet dođe, nije možda nekad najjasniji, ali dođe nešto, da tako, drugo što ga pojašnjava i što može ukazati ili usmjeriti njegovo pravo značenje, i na takav način. Zato su naši učenjaci govorili, oni raniji, kaže, ne može se hadis razumjeti dok se ne sakupi sa stotinu različitih puteva. Ovako su govorili. Teške riječi. Teške riječi, teško ih čuti, a kamoli ih realizirati. Međutim, uistinu je tako. Uvijek u hadisima ima, znači, nekakvih dodataka, jedan veznik promijeni značenje i da mu pravu sliku, znači, tako da pomiri sva ta značenja i da dobijemo, znači, željeni smisao hadisa.